Želimo vam dobroveče. Pratite emisiju Puls grada televizije Istočno Sarajevo. Slijedi kratak pregled vijesti. U Republici Srpskoj u proteklih 24 časa zaraza virusom korona potvrđena je kod 329 osoba od 870 testiranih, a od posljedica zaraze preminulo je 14 pacijenata. Podaci su Instituta Srpske za javno zdravstvo. U Istočnom Sarajevu nije bilo potvrđenih novih slučajeva zaraze koronavirusom. U Republici Srpskoj hospitalizovano je 739 COVID pacijenata, od kojih je 71 na respiratoru. Ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Alen Šeranić apelovao je na građane da se vakcinišu jer vakcina ima dovoljno, a teži oblici bolesti najčešće se javljaju kod nevakcinisanih osoba. Jedan pacijent Dobojske bolnice Sveti Apostol Luka zadobio je opekotine u požaru koji je izbio sinoć u ovoj zdravstvenoj ustanovi na odjeljenju hirurgije. Glas Srpske piše da su vatru uspjeli da ugase dvojice drugih pacijenata, od kojih je jedan bio u kolicima, te su s pomoć bolničkih portira spasili pacijenta koji je ležao u sobi u kojoj je izbio požar. Policijska uprava Doboj saopštila je da im je sinoć u 23 časa i 35 minuta prijavljeno da je na odjeljenju hirurgije u bolnici Sveti Apostol Luka u Doboju iz nepoznatih razloga došlo do požara u sobi broj 6. U mjesnoj zajednici Zalužani u Banja Luci služen je parastu za 130 poginulih boraca iz Zalužana, Kuljana i Priječana. Članovi porodica, predstavnici mjesne i gradske boračke organizacije okupili su se u zajedničkoj molitvi za pokoj duša njihovih najmilijih. Vinka Vučenović iz boračke organizacije Zalužani istakla je da borci koji su u temelje Srpske ugradili najvrijednije što su imali život nisu i ne smiju biti zaboravljeni. Predsjednik boračke organizacije Banja Luka Goran Rogić istakao je da se moramo sjećati svih onih koji su dali doprinos stvaranju Republike Srpske. Učenici i profesori gimnazije Nikola Tesla u Budimpešti, koju pohađa i značajan broj učenika iz Republike Srpske, pjesmom, igrom i trobojkom, uz gromoglasan aplauz dočekali su danas srpskog člana predsjedništva BiH Milorada Dodika. Prilikom posjete ovoj gimnaziji, Dodik je razgovarao sa učenicima i profesorima i pozvao ih da posjete Republiku Srpsku, te da zajedno sa svojim vršnjacima obiđu srpska stratišta. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalne pitanja Srbije Darija Kisić-Tepavčević danas je u kompleksu Srpskog vojnog groblja Zejtinlik u Solunu predvodila državnu komemorativnu svečanost polaganja vijenaca i odavanja pošte srpskim vojnicima povodom 103 godine od proboja Solunskog fronta. Tepavčevićeva je tom prilikom razgovarala sa višedecenijskim čuvarom groblja Đorđem Mihajlovićem, kome je uručila zlatnik sa likom Svetog Đorđa i natpisom Zahvalna Srbija, saopšteno iz Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Srbije. Obilježavanju 103 godine od proboja Solunskog fronta na Srpskom vojnom groblju Zejtinlik u Solunu, pored Tepavčevićeve, prisustvovao je ministar rada i boračke invalidske zaštite Republike Srpske Duško Milunović. Poštu srpskim vojnicima odale su i delegacije Ministarstva odbrane i Vojske Srbije, delegacije Generalnog konzulata Srbije u Solunu i predstavnici udruženja opredeljenih za njegovanje tradicija oslobodilačkih ratova Srbije. U nastavku emisije Puls grada govorimo o aktuelnostima u gradu Istočno Sarajevo. Gradonačelnik Istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić predstavio je danas na konferenciji za novinare u Istočnom Sarajevu buduća spomen obilježja institucije kulture sjećanja u Istočnom Sarajevu. U Istočnom Sarajevu danas su predstavljena idejna rješenja za 5 spomen obilježja i muzej u čast stradalim Srbima tokom 20. vijeka koji će biti postavljeni na tom području. Idejna rješenja predstavili su gradonačelnik Istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić i načelnici opštine Istočno Novo Sarajevo i Pali Jovan Katić i Boško Jugović, a spomenici institucija kulture sjećanja bit će postavljeni na području ovih lokalnih zajednica. Ćosić je naveo da je prema okvirnoj procjeni za 5 spomen obilježja i jednu instituciju kulture sjećanja potrebno 5 do 5,5 miliona maraka mimo projektovanja za izvođenje radova da bi bili završeni najkasnije do kraja 2024. godine. Išlo bi se sa nekih 500 do 800 hiljada maraka koliko je bilo potrebno za ovu zastavu. Korigovana kapija grada bi išla sa nekih milion maraka, do milion maraka ovo spomen obilježje i 2,5 miliona maraka u izgradnju muzeja u Palama i spomenik Republici Srpskoj u Palama, s tim što će iz budžeta grada u idućoj godini sigurno ovo spomen obilježje žrtvama NATO bombardovanja biti isfinansirano. Znači 5,5 miliona maraka nije malo sredstava, ali računamo na podršku vlade Republike Srpske.
Prema riječima Ćosića, bilo je govora da spomen obilježje zauzima dio spomen parka Vraca, od čega se odustalo, jer je taj park područje zaštićenog nacionalnog spomenika. Tu je i međuentitetska linija, a kulturom sjećanja ne želi niko da se uvrijedi. Ćosić je naveo da je dogovoreno da u istočnom Novom Sarajevu bude spomen obilježje stradalim civilima u 20. vijeku, odnosno stradalim civilima za vrijeme Prvog i Drugog svjetskog rata i odbrambeno-otadžbinskog rata, da je idejno rješenje završeno, a spomenik će biti u Parku Sunce. Anđeo koji sa lijeve i desne strane ima stepence kojim se uzdižu stradali Srbi, ali uzdižu se praktično u nebo, a on ih okuplja. To je ta simbolična poruka. Jako je bitno vidjeti ova tri dijela, odnosno tri crkve koje idu prema samom anđelu. Radi se o staroj crkvi na Vašarši u Sarajevu, radi se o Sabornoj crkvi i radi se o Preobraženskoj crkvi. Tri crkve koje govore o kontinuitetu trajanja Srba u Sarajevu kroz vijekove. Najstarija, pa period najveće ekspanzije Sabrna i ona koja je bila pred samo stradanje, a to je Preobraženska. Sve te tri crkve će zauzeti svoje mjesto u Parku Sunce u vidu zidanih maketa određene visine. Naravno, iz ovog dijela ulice Stefana Nemanje prema samom spomeniku će ići centralno stepenište, kao što će ići centralno stepenište iz ulice Karađorđeve od osnovne škole Sveti Sava. Sa lijeve strane, odnosno iza zgrade budućeg rektorata Muzičke akademije, bit će jedan amfiteatar koji će biti ispod samog spomenika, dok će, ovdje ne imamo priliku to da vidimo, ali ispod sadašnjeg objekta Doma zdravlja u dijelu padine bit će fontana koja će biti fontana suza srpskih majki. To je ono što će biti grafički, što će se grafički nalaziti u samom spomen obilježju, odnosno što će vizualno biti prikazano. Pored, naravno, dosta pješačkih staza, klupa i osvjetljenja, ono što radi struka i što ćemo raditi sa strukom jeste LED display koji će se nalaziti u samom spomen obilježju na kojima će biti prikazivana mjesta stradanja, vrijeme stradanja i imena svih stradalih. Znači, krećemo od Prvog svjetskog rata, Drugi svjetski rat, odbrambeno-otadžbinski rat. U ovaj dio stručni uključujemo ljude sa fakulteta, uključujemo boračke organizacije, uključujemo sve ono što se do sada skupilo i radimo, ali je jako bitno da je ovo idejno rješenje nešto što u potpunosti odgovara i što je potpuno drugačije odnosno ono što da sad imamo u Parku Sunce. Kada je riječ o drugom spomeniku Kapija grada za koji je prethodna gradska uprava izradila idejno rješenje, Ćosić je naveo da je riječ o prilično impozantnom projektu, simboličkoj poruci koja govori o izlasku Srba iz Sarajeva u istočno Sarajevo. Kada je u pitanju treće spomen obilježje, Ćosić je naveo da se još radi na idejnom rješenju postavljanja velike zastave Republike Srpske visine 40 metara na vrhu Trebevića. Govoreći o opštini Pale, započet je rad na izgradnji muzeja odbrambeno-otadžbinskog rata kao instituciji kulture sjećanja. Mi smo angažovali ljude i radi se projekat spomenika žrtvama NATO bombardovanja koji će biti upravo ispred tog muzeja i činit će jedan dio, jedan kompleks i jednu cjelinu. Glavni idejni projekat će također biti završeni do kraja januara i bit će prezentovani. Na lokalitetu Goli Koran predviđeno je i postavljanje spomenika radnog naziva Oda Republici Srpskoj, koji je sličnog karaktera kao i spomenik koji će biti na lokalitetu Parka Sunce. Konferenciji za novinare prisustvovali su i načelnik opštine Istočno Novo Sarajevo Jovan Katić i načelnik opštine Pale Boško Jugović. Želim da se zahvalim gradonačelniku Istočnog Sarajeva na ideji, na inicijativi da konačno Istočno Novo Sarajevo i grad Istočno Sarajevo dobiju spomen obilježja kakva zaslužuju. Konkretno što se tiče Istočnog Novog Sarajeva, vidjeli ste na prezentaciji, spomen obilježje će se graditi na lokaciji sadašnjeg parka Sunce i nijednog trenutka neće ugroziti sam park i sam park, nego će ga naprotiv dodatno uljepšati i ono što će biti moj i zahtjev i apel da tokom gradnje se neće smjeti posjeći ni jedno drvo koje se nalazi u sadašnjem parku Sunca. Naravno, mi ćemo tu kao opštinska uprava da pokušamo da uklopimo još pješačkih staza kroz šumski dio parka Sunce kako bi dodatno obogatili sam sadržaj. Mislim da je ovo jako potrebno bilo Istočno Novo Sarajevo i ovo je naša moralna obaveza za sve žrtve kako iz prethodnog rata, tako i iz prethodnih ratova i da se njihova imena i da se sjećanje na stradale nalazi na jednom spomenu obilježja, na jednom spomenu obilježja, isto tako na postojanje jednog naroda koji je nekada živio u Sarajevu i danas živi u istočnom Sarajevu. I to je zahtjev i mnogih naših sugrađana i kada razgovaramo sa njima, apel da onih koji su, jer znate i da već
većina građana koji su nekad živjeli u Sarajevu su danas nastanjeni u istočnom Novom Sarajevu ili u gradu istočnom Sarajevu i to je jedan od njihovih zahtjeva. Ovo će također biti jedna turistička ponuda istočnom Novog Sarajeva koja će uz i park Velikana i park Gavrilo Princip i galeriju Kućanski koju smo nekada davno počeli i koju imamo namjeru da završimo u narednim godinama biti jedan kompleks, ali isto tako i zgrade koje se nalaze u neposrednoj blizini samog spomena obilježja, to je zgrada gdje se danas počinje da gradi studentski domovi, zgrada rektorata i zgrada pored gdje je smještena policijska uprava, imaju određenu simboliku koji, jel znate, da po završetku rata su to bili kolektivni centri i oni ljudi koji su se iseljavali iz Sarajeva su svoje privremeni smještaj našli u tim zgradama. Tako da će to biti jedan zaokružen kompleks koji sigurno treba našoj opštini, našem gradu. Mi kao opštinska uprava smo evo na početku obezbijedili lokaciju za izgradnju ovog spomen obilježja. Naravno da ćemo učestvovati u dijelu finansiranja kao i svim potrebnim i dozvolama i saglasnostima kako bi ovo što prije priveli kraj. I ovo je zaista primjer kako se jednim jedinstvom mogu da realizuju veoma važne strateške ideje i ciljevi, a to je sigurno borba za Republiku Srpsku i grad istočno Sarajevo sa evo, svojim opštinama, ne samo mi danas koji smo prisutni ovdje, moramo uvažiti i druge opštine koje imaju spomen obilježja, je našao način da u toku iduće godine realizuje krupne projekte. Iduća godina je veoma značajna zato što je 30 godina od stvaranja Republike Srpske i u toj poziciji opština Pal ima posebnu, da kažemo, ulogu i zbog institucija koje su donosile i važne, veoma važne odluke u procesu stvaranja Republike Srpske i zato sam ja posebno srećan što smo napravili jednu jedinstvenu odluku da se u Palama izgrade tri objekta, uslovno rečeno, jedan koji je počet Muzej odbrambeno otadžbinskog rata u koje je u toku ove godine uloženo 500.000 konvertibilnih maraka uz koji će biti spomenik žrtvama NATO bombardovanja koji će grad isfinansirati u toku iduće godine i do januara iduće godine će biti urađeno projektno rješenje za odu Republike, odnosno za jedan veličanstven kompleks koji treba da postrijek, odnosno da podsjeća sve nas na stvaranje Republike Srpske, pogotovo što se nalaze na takvom mjestu koje imaju i uzvišenja i bit će vidni uz magistralni put koji prolazi kroz Pale i to je najbolji način da njegujemo kulturu sjećanja, da generacijama iza nas, jer vjerujte, vrijeme brzo prolazi, evo tri decenije su stvaranja Republike Srpske, još tri mnogo i 1000 puta po 3, mi se nadamo će živjeti Republika Srpska, a isto tako te generacije koje dolaze posle nas, treba da znaju, obilazeći ta spomen obilježja, obilazeći ne samo njih, nego i muzeje u kojima će biti prikazivani i određene eksponate, filmove i sve, moći će na najbolji mogući način da se uvjere na koji način su njihovi preci se borili, stvarali, krvarili za Republiku Srpsku i branili, zato što i oni treba da nastave tu odbranu. Znači, sve ove aktivnosti su u jednom jedinstvu na području grada istočnog Sarajeva i ne treba gledati izdvojeno ni jednu cijelinu, ni Pale, ni istočno Sarajevo, Lidžu, Sokolac, bilo koju, nego treba gledati kao Sarajevsko-Romanijsku regiju koja je dala nemjerljivi, neprocjenjiv doprinos u odbrane i stvaranju Republike Srpske i iz tog razloga u sklopu čitave Republike Srpske Sarajevsko-Romanijska regija mora imati mjesto koje pripada i iz tog razloga smo mi ovu inicijativu pokrenuli da bi te institucije imale jedan republički značaj. Ovo prevazilazi lokalne nivoe. Znači, ne možemo mi reći da je bilo koje od ovih obilježja lokalnog karaktera, ovo je ne republičkog, nego da kažemo za sav srpski narod značaja i iz tog razloga je danas veoma bitna ova inicijativa koja je već u fazi realizacije. Evo, otprilike tehnički, kada gledamo, mi u januaru trebamo imati projektna rješenja u toku iduće godine, pokušaje da sve završimo, mi ćemo ići veoma ambiciozno, ali naravno uvažavajući i financijske i sve druge segmente, ukoliko nešto ostane nedovršeno, sigurno u narednu godinu da će to moći biti realizovano. Gradonačelnik Istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić i načelnik opštine Istočno Novo Sarajevo Jovan Katić na konferenciji za novinare govorili su i o rješavanju problema vodosnabdijevanja u opštinama Istočna Ilidža i Istočno Novo Sarajevo. Svjesni smo problema,
gospodin Kać, koji je bio direktor vodovoda, zna daleko više od mene o tome i govorit će upravo šta je uzrok samog problema, ali ja ću samo reći da smo mi sklopili finansijsku konstrukciju za prvih blizu milion maraka, gdje će grad finansijski učestovati, opština i samo preduzeće vodovod i kanalizacija. I ono što slobodno mogu obećati da iduće godine definitivno kad ovo sve završimo, a nemamo prepreka kad su u pitanju javne nabavke, naši sugrađani neće imati problema sa vodosnabdjevanjem. Želimo da stavimo tačku na neke negativne špekulacije. Ono što se po društvenim mrežama i po određenim medijima priča da je jedan od uzroka da je prodaja vode kantonu Sarajevo, to je apsolutno neistina i 2017. godine je, činim se 17. godine, ali sigurno prije 3 do 4 godine je raskinut ugovor sa vodovodom Sarajevo i nijedan litar vode, ni kubik vode ne ide prema kantonu Sarajevo. Također nije ni razlog prekomjerna gradnja u opštinama Istočno Novo Sarajevo, Istočna Ilidža. Jedini razlog jeste što se u posljednje 3 godine desilo da izdašnost izvorišta Tilava rapidno opada. Mi smo do prije 3 godine imali minimalan protok od 110 litara i nikada nije zabilježeno da je ispod 110 litara sekundnih padalo izvorište Tilava. Vi danas u ovom trenutku imate negdje oko 74 litra. To nikom nije u tom trenutku mogao da predvidi. Kada se prvi put pojavile redukcije 2019. godine, mislili smo da je to takva godina i da se to više i pričajući, da nikada nije tako nešto zabilježeno i da je to jedini problem bio. Prošle godine se opet desilo da je izvorište Tilava došlo na nekih 84 litra, što je tada bilo najveći pad izvorišta Tilava. Danas imate, evo kao što sam rekao, negdje oko 74 litra i mi smo već jedno izvorište kaptirali koje se nalazi u mjesnoj zajednici Toplik, nekih 7 litara sekundnih i koje u ovome trenutku nije dovoljno za snabdijevanje svih potrošača. Vodovod i komunalno preduzeće vodovod i kanalizacije prošle godine uradilo projekat povezivanja vodovodnog sistema Tilava sa izvorištem Grabski mlini koji se nalazi u opštini Trnovo, mjesna zajednica Kijevo i vrijednost tog projekta je negdje oko 2 miliona konvertibilnih maraka. Mi smo prije, čim su počele redukcije i problemi sa vodosnabdijevanjem, sjeli i dogovorili se da više je ovo neprihvatljivo, da naši građani ne mogu ispaštati što izvorište Tilava konstantno pada i da se moraju obezbijeti dovoljne količine vode i da u narednim godinama koje dolaze više ovakvih problema neće biti. I evo, rekao i gradonačelnik, i ja čvrsto stojim ovde za ovom govornicom i kažem da iduće godine više neće biti problema. Vodovod je već počeo određene aktivnosti što se tiče realizacije tog projekta, uputilo je određene dopise i zahtjeve za izdavanje građevinske dozvole, otišlo je zahtjev prema ministarstvu zato što se nalazi, objekat nalazi na dvije lokalne zajednice, građevinsku dozvolu daje ministarstvo, otišao je zahtjev prema putevima Republike Srpske koji trebaju da daju saglasnost jer se magistralni put, čini se da je to magistralni put, trasa treba da vodi i već na proljeće, znači čim se steknu vremenski uslovi, počeće gradnja vodovodne mreže i ja evo tvrdim da se više neće takvi problemi dešavati. Istina je da je prekomjerna gradnja, istina je da dosta stambenih jedinica niče i u opštini Istočno Novo Sarajevo, Istočna Ilidža, ali to nije razlog. Mi da imamo onaj minimum od 110 litara sekundnih koji je bio prije 3 godine, mi bi imali sasvim dovoljne količine vode za snabdijevanje svih potrošača ove dvije opštine. U nastavku emisije Poluzgrada vijesti iz domena sporta. Biciklistički klub MTB Foris iz Istočnog Sarajeva organizovao je danas veliki biciklistički događaj pod nazivom MTB Maraton Foris 2021. Start maratona bio je na izletištu na Tvrdimićima, odakle se biciklistički maraton vozio do vrha Trbeviće na 1629 metara nadmorske visine. Na biciklističkom događaju učestvovalo je oko 140 biciklista iz Bosne i Hercegovine, Srbije i Crne Gore. S
Sport i rekreacija bez takmičarskog imperativa, cilj je druženje i promocije zdravog života. Tako bi u nekoliko riječi mogao da se opiše MTB Marathon Foris 2021, koji po prvi put organizuje biciklistički klub MTB Foris iz Istočnog Sarajeva. Učesnici maratona ističu da su presrećni organizacijom biciklističkog maratona i dodali da za prolazak kroz predivne predjele bogate šumom, osim dobre volje i mnogo kondicije, potrebno je posjedovati i kvalitetan bicikl. Ovo MTB maraton, onaj, nije, da kaže, nije downhill vožnja, nije ništa, ovaj, bitno da ima, ako ništa, najmanju ruku, prednju suspenziju i da ima, šta ja znam, da vam sad ne idem duboko u detalje, prenos da se može eto uzbrdo penjati, da kažem da imate ovaj dovoljan zamah nogu da biciklo ide, eto, da nije previše opterećeno za mišiće. Drago mi je da je ovo jedan povod da se promoviše biciklizam kao ajmo reći, jedan od zdravih načina života. Ja da kažem, biciklo vozi već dugi niz godina unazad. Žao mi je što je ovo, da kažem, zalazak ljeta, ide se u zimu, što ovo, ne znam, što se nismo možda nekako organizovali ranije ili tako nešto, ali hajde, da kažem, Bože moj, bit će prilike, eto, naredne godine, tu smo da se družimo. Osjećam se izuzetno spreman i nadahnuto. Sam posjetio ovaj kraj iz razloga pošto sticajem okolnosti sam jedan od kolovođa inicijatora svih ovih brdskih naših druženja. Inače, naši domaćini MTB Foris su dokazani majstori biciklizma i međuljudskih druženja. Gdje god bi se pojavili, gdje god se pojavljuju, oni nesebično pružaju pomoć ne samo na brdu, na biciklu, i u slučaju nekih kvarova na našim dvotočkašima, gvozdenim konjima, kako ih zovemo, nego oni i pomažu u sferi logistike, pripreme. Jedan od organizatora MTB Maratona Foris 2021 i član biciklističkog kluba MTB Foris Milica Pandurević istakla je da ovaj biciklistički događaj ima za cilj promovisanje biciklizma, unapređenje biciklističke infrastrukture i organizovano promovisanje prirodnih ljepota Istočnog Sarajeva. Ruta je duga 40 km, znači kreće se odavde od amfiteatra Bijeli Vuk, je se prema vrhu Trebevića, nakon toga se spušta prelijepom stazom Princeze, ide se na zaboravljeni Stari Pavlovac i nakon toga se ponovo vraćamo ovde. Načelnik opštine Pale Boško Jugović istakao je veliki značaj organizovanja biciklističkog maratona, obzirom da je prvi put jedna ovakva manifestacija održana u gradu Istočno Sarajevo. Moram da se zahvalim organizatoru biciklističkom klubu Foris Istočno Sarajevo, koji je zaista unijao toliko entuzijazma u ovu priču da smo mi oduševljeni. Opština Pale je podržala u finansijskom smislu, jer svakom drugom, i nama je drago što je večeras danas ovde preko 100 biciklista, rekreativaca iz svih dijelova Bosne i Hercegovine i ex-Jugoslavije. U svakom slučaju oni će voziti 40 kilometara planinskim prelijepim predjelima naše Sarajevsko-Romanijske regije. Ja im želim ugodan boravak ovdje na ovoj prelijepoj prirodi i zaista sve pohvale i puno uspjeha svima njima. Igor Konić, VD direktor turističke organizacije Jahorina grada Istočno Sarajevo, rekao je da je biciklistički događaj MTB Maraton Foris 2021 od velikog značaja ne samo za učesnike maratona, nego da je ovo odlična prilika da se promoviše grad Istočno Sarajevo kao turistička destinacija. Ovaj vid turizma, odnosno taj cikloturizam, je nešto što uzima maha u zadnje vrijeme i svakako je to nešto na čemu ćemo mi graditi naše buduće turističke ponude i turističke proizvode. Danas imamo priliku da se družimo sa biciklistima, kako ste rekli, iz cijelog okruženja. Prvi MTB maraton u organizaciji udruženja Foris iz Istočnog Sarajeva. Odlična priča, ogroman entuzijazam koji su oni uložili u sve ovo. Stvarno se ljubav prema ovom sportu vidi na svakom ćošku i definitivno je ovo neka jedna vrsta budućnosti kada je u pitanju cikloturizam na ovim prostorima. Ono što je značajno, a što možemo vezati sa ovim događajem, jeste i kvalifikaciona trka koju smo imali u septembru, odnosno u avgustu mjesecu, i svjetsko prvenstvo koje ćemo imati od 5. do 10. oktobra ovdje u Istočnom Sarajevu. Također, da vodimo računa o ovoj vrsti turizma govori jedan projekat koji trenutno turistička organizacija pokušava da realizuje sa opštinom Pale, a to je uvezivanje četiri planine, odnosno uvezivanje Jahorine, Trebevića,
Romanije i Ravne planine, naravno i ovaj prostor će biti obuhvaćen sa 350 km biciklističkih staza. Definitivno jedan ogroman projekat i nešto čemu se mi izuzetno radujemo i nadamo se da će on ugledati svjetlost dana. Biciklistički događaj pod nazivom MTB Marathon Foris 2021 okupio je oko 140 biciklista iz Bosne i Hercegovine, Srbije i Crne Gore. Start maratona bio je na izletištu na Tvrdimićima, odakle se biciklistički maraton vozio do vrha Trbeviće na 1629 metara nadmorske visine. Nakon uspješne vožnje svim učesnicima maratona dodijeljene su zahvalnice i kako to dolikuje kod dobrih domaćina, upriličen je ručak i zabavni program. Treći međunarodni jiu-jitsu turnir pod nazivom Trofej Jahorina Pala Open 2021, koji je okupio oko 200 takmičara iz 20 klubova iz 10 država regiona, otvoren je danas u sportsko-poslovnom centru Peki na Palama. Organizator ove sportske manifestacije je jiu-jitsu klub Jahorina iz Pala. Sportsko-poslovni centar Peki na Palama po ko zna koji put bio je u znaku sporta. Boje klubskih zastava i prepuna dvorana takmičara bile su raj za oči svih ljubitelja borilačke vještine džiu-džice. Mladi borci sa oduševljenjem istakli su da im je ovaj turnir u istočnom Sarajevu jedan od najdražih. Treniram već 5 godina. Evo, za tih 5 godina sigurno je bilo i mnogo značajnih rezultata, pa evo da nam kažeš. Pa jeste, išli smo na dosta takmičenja i dosta smo medalja osvojili, sve u svem dobri su rezultati. Evo, neko tvoje priznanje koje možda tebe najdraže srcu, da li možda? Pa možda prvo mjesto koje sam danas osvojila na našem turniru. Imao sam 3 borbe, 2 sam pobjedio, 1 sam izgubio i osvojio sam 2. mjesto. Osvojila sam 2. mjesto jer je mene ovo prvo takmičenje ikada što sam doživila. Ja sam osvojila 3. mjesto. Je li bila velika konkurencija? Pa jeste. Treneri jiu-jitsu kluba Jahorina iz Pala Dejan Jerkić i Stefan Abula ističu da su presrećni što su nakon duže pauze izazvane pandemijom i virusa korona uspjeli da organizuju već sada tradicionalni turnir pod nazivom Trofej Jahorina Pale Open 2021. Prošle godine nismo radili zbog pandemije i svega što je ona donijela za sobom. Ove godine imamo dobar odziv. Od početka godine posjetili smo dosta klubova, osvojili dosta medalja, nadoknadili smo sve što nismo uradili u prošloj godini. 2 ili 3 puta bili smo prvi u generalnom plasmanu od Banja Luke, Šapca, Loznice pa nadalje. Već 9. oktobra idemo u bar, tu su nam i kolege iz bara koje drži klub. Idemo njima u goste, u istom mjesecu imamo Slaviju istočno Sarajevo, u istom mjesecu je rođendan kluba 5. znači koji mi redovno obilježavamo. U mjesecu novembru imamo državno prvenstvo koje je otkazano u aprilu mjesecu ove godine zbog iznenadnog povratka pandemije, tako da moramo njega da odradimo i nakon toga imamo regionalno polaganje učeničkih, a i majstorskih pojaseva. Pored velikog broja takmičara koji su ovdje nastupili nas, također raduje činjenica što nije bila ni jedna povreda do sad. Djeca, hvala Bogu, u najboljem redu proći takmičenje, djeca slušaju trenere svoje i dosta dobro rade borbe. Biće oko 90 borbi na 2 borilišta. Sudije radi naporno i punom parom, tako da se nadamo jako dobrim rezultatima. Jiu-jitsu klub Jahorina je za sad prvoplasiran i posvojenim rezultatima, što dokazuje da smo jako dobro radili svoj posao u proteklom periodu. Sudija međunarodnog turnira Trofej Jahorina Pale Open 2021 Nebojša Babić zahvalio je organizatorima koji su se potrudili da ispune sve uslove koji su potrebni da bi se održala ova sportska manifestacija. Kao i prethodnih godina, domaćini se potrudili da organizuju to na najvišem nivou. Takmičara je dosta, borbe su odlične, sad za sad rade ove mlađe kategorije, nemamo nekih velikih problema, ni zamjerke od trenera što je najbitnije na sudijski rad, nemamo ono što je najbitnije, nemamo nekih većih povreda, sve ostalo je uredno, tako da nadamo se da ćemo kako smo krenuli tako i privesti ovaj dan danas. Treći međunarodni jiu-jitsu turnir svečano je otvorio načelnik opštine Pale Boško Jugović. Jugović je istakao da je opština Pale u potpunosti podržala ovu značajnu sportsku manifestaciju i da će to raditi i u narednom periodu. Ono što je najbitnije, tehnički organizator jiu-jitsu klub Jahorina Pale je se zaista potrudio da napravi jedan praznik prije svega za oči i jedan sportski događaj. I to do savršenstva, ako znamo da je ovo međunarodni turnir u jiu-jitsu sportu, i da imamo prisutno 10 zemalja iz regiona s 20 klubova i skoro 200 takmičara, onda možemo vidjeti šta to znači za Pale. Ovo je najbolji način da se Pale promovišu kao sportska prestonica, kao turistička destinacija.
Treći međunarodni jiu-jitsu turnir pod nazivom Trofej Jahori Nepala Open 2021 okupio je 200 takmičara iz 20 klubova iz 10 država regiona. Organizator ove sportske manifestacije je jiu-jitsu klub Jahorina iz Pala pod pokroviteljstvom grada Istočno Sarajevo i opštine Pale. Ovom informacijom završavamo Puls grada. Ponovo smo zajedno sutra od 18:30. Hvala za pažnju i ugodno večer.